željela bih da se zahvalim ministru i njegovom timu na prepoznavanju HELP-a kao pouzdanog partnera za saradnju u realizaciji projekata koji će se uglavnom fokusirati na unapređenje sektora socijalnog stanovanja u Crnoj Gori, predviđenog za izbjegla lica, ali i za državljane Crne Gore koji su u stanju socijalne potrebe i kojima je obezbeđenje stambenog prostora nasušna, kako bih rekla, potreba. Danas smo, kao što je ministar rekao, potpisali memorandum o saradnji u vezi sa 3 projekta koje ćemo u narednom periodu realizovati sa ministarstvom. Projekti se odnose na socijalno stanovanje, ali je ovdje bitno napomenuti da i pored saradnje u domenu socijalne zaštite imamo saradnju i u domenu zapošljavanja kroz ekonomski projekat koji finansira SIDA, a koji se realizuje u regionu Zapadne Evrope, gdje HELP unazad više od 20 godina implementira aktivnosti na socioekonomskom razvoju regiona. Moram također ovdje da kažem da je za nas velika čast što smo prepoznati kao partner koji će u narednom periodu u saradnji sa ministarstvom doprinijeti poboljšanju stanja u sektoru socijalnog stanovanja, koji je za Crnu Goru jedna od većih aktivnosti koja će se realizovati u narednom periodu, pored do sad vrlo uspješnog realizovanog programa regionalnog stanovanja, koje i za nas ovo kao HELP, odnosno međunarodnu organizaciju, predstavlja novi način saradnje sa državnim institucijama, prevashodno ovdje se to odnosi na Ministarstvo rada i socijalnog staranja, i da će HELP iz ovog projekta kao organizacija izvući određene pozitivne primjere i implementirati ga, inkorporirati u svom budućem radu i u strategijama u radu u preko 25 zemalja širom svijeta. Ono što je vrlo značajno i što ćemo postići kroz ovaj projekat jeste da ćemo u komponenti koja se odnosi na socijalno stanovanje obezbijediti preko 3000 kvadrata novog stambenog prostora koji će zadovoljiti potrebe za korisnike socijalnog staranja, bilo da oni dolaze iz ranjive kategorije u kojoj pripadaju izbjegla lica koja se nalaze u Crnoj Gori, a također će se osvrnuti na rješavanje pitanja socijalnog stanovanja za domicilno stanovništvo kojem je potrebna podrška u socijalnom stanovanju. Naravno, u saradnji sa glavnim gradom, sa opštinom Herceg Novi koja je partner u realizaciji ovih projekata, obezbijedit će se i dodatni servisi podrške ugroženim kategorijama koji će biti korisnici objekata socijalnog stanovanja, a pored toga kroz projekat koji se odnosi na razvoj zapošljavanja, čiji je naziv Reconomy, u saradnji sa ministarstvom ćemo omogućiti kreiranje novih radnih mjesta kroz primjenu digitalizacije u sektorima koji su od interesa za razvoj u Crnoj Gori, kao što su poljoprivreda, turizam, zdravstvo i naravno u dijelu koji se odnosi na IT sektor, koji je jedan od najbrže razvijajućih sektora kako u Crnoj Gori, tako i u regionu i u svijetu uopšte. I još jednom koristim priliku da vam se zahvalim na dosadašnjoj uspješnoj saradnji. Nadam se da će potpisivanjem ovih memoranduma HELP otvoriti odnosno okrenuti novi list saradnje kako sa vašim ministarstvom, tako i sa drugim institucijama u Crnoj Gori, a da bi podržao razvoj i obezbijedio rješavanje brojnih problema sa kojima se suočava. Hvala vam još jednom.